Pratite GM Press. Za sutra je zakazano drugo zasedanje sednice Skupštine opštine Gornji Milanovac. Planirani dnevni red sadrži 23 tačke, među kojima su razmatranje predloga odluke o završnom računu opštine za 2019. godinu, razmatranje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu za period od 1. januara do 30. juna 2020. kao i razmatranje predloga odluke o drugom rebalansu budžeta za tekuću godinu. Odbornici će sutra, između ostalog, razmatrati i predlog odluke o usvajanju plana detaljne regulacije za izgradnju pristupne saobraćajnice Gornji Milanovac petlja Takovo i predlog odluke o lokalnom ombudsmanu. Početak sednice zakazan je u 10 sati. Sa početkom nove školske godine ponovo se iskazala potreba za uslugom lični pratilac deteta, koju već nekoliko godina pružaju zaposleni agencije Nibeus Team. Ove godine biće primljeno 27 korisnika, odnosno dece sa smetnjama u razvoju i invalidne dece. Lični pratilac mora imati završenu obuku i odgovarajuću licencu, uz minimum srednju stručnu spremu, a ovaj posao ne može dobiti roditelj ili staralac deteta, kao ni najbliži srodnik. Prema rečima Vladimira Jovanovića, diplomiranog socijalnog radnika, zaposlenog u Nibeus Teamu, biti lični pratilac je veoma zahtevan i odgovoran posao, ali veza koja se stvori sa decom u mnogome olakšava ovaj humani rad. Polazak u školu za deca i roditelje predstavlja veliku promenu u životu. U zavisnosti od sposobnosti deteta da se prilagodi novonastaloj situaciji, proces adaptacije može trajati duže ili kraće. Kod pojedine dece, ali i kod roditelja, to može izazvati određenu vrstu stresa, posebno u uslovima epidemije, kada osim redovnih obaveza dete treba da prihvati i da se pridržava mera zaštite, poput nošenja maske. O tome kako prevazići strahove i probleme vezane za ovaj važan trenutak u životu svakog deteta, pogledajte u našoj centralnoj informativnoj emisiji Dan. Savet smo potražili od Ljubice Rašić, psihologa Odeljenja za zaštitu dece i omladine u okviru Doma zdravlja Gornji Milanovac. Kupovina i nabavka udžbenika, knjiga i školskog pribora je u toku, a od danas se u milanovačkim knjižarama mogu kupiti i udžbenici za srednju školu. Knjižara Prima snabdevena je knjigama svih izdavača, odobrenih od strane Ministarstva prosvete, po kojima se radi školski program u milanovačkim osnovnim i srednjim školama. Prema rečima Darka Vukašinovića, vlasnika knjižare, roditelji dece nižih razreda osnovnih škola poručili su knjige pre početka školske godine, čime su izbegnute velike gužve tokom prvih školskih dana. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vreme, maksimalna dnevna temperatura oko 22. podeoka. Pratili ste GM Press.